Tuzlanski kanton ima najrazvijeniji sistem hraniteljstva na području Federacije Bosne i Hercegovine i do sada je zbrinuto 105 djece i odraslih. O ovome, ali i mnogim drugim temama, razgovaramo sa ministrom rada, socijalne politike i povratka Fadilom Alićem. Prije svega, evo, hvala za izdvojeno vrijeme za gostovanje u emisiji BHT1 Uživo. Hvala vama na pozivu, pozdrav vama i gledateljima BHT1. Kada govorimo o hraniteljstvu, evo kazala sam da Tuzlanski kanton ima najrazvijeniji sistem u federaciji. Evo, kolika je zainteresovanost ili još uvijek velika zainteresovanost za to i koliku podršku vlada pruža? Upravo tako. Evo, mi smo prije dva dana u ponedjeljak imali novu promociju hranitelja, odnosno onih koji su prošli certificiranje od strane certificiranih edukatora, i ono čime se možemo pohvaliti jeste da smo kanton koji prednjači sa brojem certificiranih edukatora, njih 6, jedna je uposlenica mog resornog ministarstva, a ostalih 5 su uposlenici naših centara za socijalni rad na području kantona. Osim toga, još uvijek prednjačimo po broju hraniteljskih porodica. Evo, saznao sam da nas, hvala Bogu, kanton Sarajevo sustiže u tome. I kako rekao ste, mi u ovom momentu imamo 105 hranjenika, od čega je 80 djece i 20 odraslih. A sa ovim novim certificiranim hraniteljima, njih 17 koji dolaze, kako rekao ste vi, iz 9 porodica, mi smo došli na cifru 97 hraniteljskih porodica na području kantona i samim tim sada u ovom momentu imamo 13 hraniteljskih porodica koje su spremne da prihvate hranitelje, odnosno koji su raspoloženi da u nekom budućem vremenu, kada se ispune uvjeti propisani za to, obezbijede porodični ambijent djeci, odnosno smještaj, a sa druge strane kako bismo smanjili institucionalno smještanje korisnika u naše institucije koje su u ovom momentu prebukirane, odnosno svaka od njih ima i više korisnika nego li je to predviđeno. Kada govorimo evo i o naknadama za porodilje u Tuzlanskom kantonu, evo, bilo je kašnjenja u isplatama, kakva je sad situacija, kakva je dinamika i kakva će ostati? Evo, po preuzimanju ovog resora to je bio jedan od prioriteta koji sam ja sam sebi nametnuo. Budući da ćemo imati znatna izdvajanja, imali smo u prethodnoj godini, u ovoj godini će ona biti još i veća, a da sa druge strane možda i opravdano imamo nezadovoljstvo naših korisnika, odnosno u ovom slučaju korisnica. Tako da smo mi sebi u fokus stavili da pokušamo riješiti to pitanje i čini mi se da smo na pravom tragu. Po preuzimanju dužnosti, tada isplata bila 27. u mjesecu, prethodni mjesec je bila 20. a evo, moglo bi se desiti da u ovom mjesecu bude u toku ove sedmice, odnosno to bi bilo do 12. u mjesecu i dostigli bismo ono što smatramo optimalnim, a to je da do 15. u tekućem mjesecu regulišemo ono što nam je bila obaveza iz prethodnog mjeseca i čini mi se da smo uspjeli ovo usistemiti, ustabiliti i da sada će se smanjiti pritisak korisnika sa terena, jer će u budućnosti one znati do kojeg u mjesecu treba da bude isplata, a to ćemo pokušati na sistematski način riješiti kroz softverska rješenja da korisnice sa područja 12 gradova, odnosno općina kantona, ne bi trpili zato što neko kaska tamo 13. i onda ćemo na takav način doći u situaciju da će naše korisnice u budućnosti znati do kojeg u mjesecu je isplata i da će se taj pritisak smanjiti i na uposlenike Centara za socijalni rad, uposlenike ministarstva, resornog ministra, a znalo se dešavati na posljedku i na premijera. Evo, koliko, ministre, ova inflacija utiče na građane ovog najmnogoljudnijeg kantona? Ima li povećani zahtjeva za socijalnu pomoć u zadnje vrijeme, s obzirom na ove visoke cijene i životnih namirnica? Dakako, inflacija utječe na svakog građana Bosne i Hercegovine, tako i na građane Tuzlanskog kantona. Ono što je činjenica, što je fakat, jeste da kroz analitiku u posljednjih 6 godina, kada vidimo korisnike stalne novčane pomoći, povremene novčane pomoći, mi imamo trend blagog smanjenja korisnika. Jer su to kategorije koje su zakonom propisane, koje moraju ispuniti određene uvjete, imate određeni imovinski cenzus koji se veže za prosjek plate, odnosno primanja cjelokupne porodice, ali sa druge strane mi u prethodnoj godini i ovoj godini imamo znatno veća izdvajanja po socijalnim programima, samim tim što ćemo mi evo na narednom rebalansu budžeta
biti u prilici, odnosno bit ćemo primorani, da povećamo negdje za 11,5 miliona izdvajanja kako bismo ono što smo sebi uzeli za obavezu mogli ispoštovati u toku ove kalendarske, odnosno budžetske godine. To je ono što sam vas i htjela pitati. Smatrate li evo da kao i ministar, da li su dovoljna ova novčana sredstva za socijalne kategorije kada uzmemo u obzir samo evo cijene hljeba, mlijeka, jaja i ostalih namirnica? Pa evo, to sam negdje ranije rekao, da moramo naći optimum, odnosno sredinu između stvarnih potreba naših građana s jedne strane i sa druge strane onoga što je mogućnost Tuzlanskog kantona. Mišljenja sam da Tuzlanski kanton sa skupštinom, odnosno vladom Tuzlanskog kantona, izdvaja znatna sredstva, da ona ni u kom segmentu nisu mala, ali sa druge strane da to možda nije ni približno onome što su potrebe naših građana. Znamo da i korisnici socijalnih programa ne mogu zadovoljiti sve svoje potrebe kroz ova izdvajanja, jer kada uzmemo određene kategorije poput penzionera, poput onih koji koriste segment stalne novčane pomoći, a znamo da osobe treće dobi su narušenog zdravlja, da u pojedinim segmentima možda i više od 50% tih primanja troše na lijekove. Razumijemo sve kategorije našeg stanovništva, trudimo se da budemo senzibilni prema njima i to evo na određeni način kroz različita davanja u prethodnoj, ali ćemo ako Bog da i u ovoj godini izdvajati kako bismo barem na mali način pokušali amortizovati ovu situaciju koja je nastupila nakon ove inflacije, odnosno ovih poskupljenja. Evo, kada je riječ o penzionerima, onoj najosjetljivijoj kategoriji, prošle godine su bile naknade, evo, govori se da bi moglo biti i ove godine. Hoće li biti slučaj? Upravo ste. To nije bio slučaj samo za prethodnu godinu. Opredjeljenje vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Halagićem jeste da se i u ovoj godini obezbijede dovoljna sredstva, kao što je to bio slučaj u prethodnoj. Odnosno, bez obzira što to nije nadležnost kantona, da mi za naših nekih 36.000 penzionera sa najnižom penzijom i ove godine obezbijedimo jednokratnu pomoć u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Tako da naši penzioneri iz ove kategorije nakon rebalansa budžeta mogu opet očekivati po istom sistemu, istom tehnikom da će uz neku od narednih penzija imati i ovo uvećanje u prethodno spomenutoj visini. I ono što vas moram pitati kada je riječ o povratku, kakva je situacija, kolike su stvarne potrebe danas i evo moram napomenuti da je nažalost smanjena su sredstva u budžetu za ovu godinu za povratak. Da li je to opravdano i ima li potreba veći? Kada je u pitanju segment povratka, koji je jedan od segmenata ovog resora, istina je dakle da je inicijalni budžet za 2023. godinu za ove kategorije znatno manji u odnosu na ono što je bio budžet u prethodnoj godini. Da li se radilo o originalnom budžetu za 2022. ili onim budžetima koji su doživjeli dvije promjene, odnosno dva rebalansa. Ono što smo mogli do sada sa tekućim mjesecom primijetiti jeste da predviđena sredstva nisu dostatna, nisu dovoljna. Imamo jedan javni poziv koji je u toku, sada do petka, do 12. je otvoren, za koji je predviđeno 410.000 konvertibilnih maraka. Na temelju pristiglih prijava, aplikanata, vidimo da to izbliza neće biti dovoljno za ono što su potrebe našeg stanovništva koje pripadaju kategorijama povratnika. Tako da ćemo u skladu sa mogućnostima, u skladu sa analitikom priliva sredstava u budžet Tuzlanskog kantona pokušati i ovaj segment popraviti u toku ove kalendarske godine, odnosno kako bismo eventualno kraja kalendarske godine mogli na više načina pomoći našem stanovništvu koje pripada teritoriji Tuzlanskog kantona, svih 13 općina u kojima imamo kategoriju povratnika, ali i ostalih 13 općina koje gravitiraju Tuzlanskom kantonu, koje pripadaju Podrinju ili Posavini. Ovom resoru također pripada i rad, odnosno zapošljavanje. Evo, kada je riječ o podacima službi za zapošljavanje, broju nezaposlenih, smatrate li da ima zloupotreba, da to nije stvarno stanje i hoće li se šta rad po tom pitanju?
Pa to je jedan od segmenata koji sam ja primijetio po preuzimanju ovog resora, odnosno za koji svi mi znamo, bez obzira da li vodimo neki resor ili ne vodimo, da postoji jako veliki disbalans u broju prijavljenih na zavode za zapošljavanje, odnosno naše biroje, i onoga što su potrebe poslodavaca. Znamo da već nekoliko godina naši poslodavci imaju znatne probleme sa pronalaskom radne snage, a sa druge strane na spiskovima za zapošljavanje, jer na birojima imamo jako znatan broj onih koji su prijavljeni. Očito da se radi o nestvarnim ciframa, odnosno da naši sugrađani koji se odluče da rade u inozemstvu, po meni, čini mi se, koriste ovaj sistem možda zbog zdravstvene zaštite ili nečega drugog, da ostaju prijavljeni na evidenciji pa sebi uzimaju za obavezu, onako kako je to zakonska obaveza, da se svaki mjesec javljaju kako bi ostali na tim spiskovima. I ono čime će se vlada Tuzlanskog kantona pozabaviti jeste da ćemo iskoristiti sve naše raspoložive i zakonske resurse da uđemo u sistem provjera ovog segmenta, odnosno kako bi taj broj bio stvaran i kako bismo mogli strateški djelovati u budućnosti. Na kraju, evo, ali sigurno ne manje važno, Centar za autizam konačno, evo, godinama se priča o otvorenju, hoće li konačno biti otvoren, evo, posljednji, evo, ono, posljednja faza je već pri kraju. Da, to je jedan od segmenata ekspozea premijera Halilagića. I kada je u pitanju resorno ministarstvo, dakle po pitanju tih kratkoročnih ovogodišnjih mjera, tu je, dakle, Centar za autizam Meho Sadiković u Tuzli. Kao što ste vi već kazali, osnivanje ovog centra traje godinama i došli smo u neku finalnu fazu. Do sada smo imali vršiteljicu dužnosti direktorice, imali smo privremeni upravni odbor. Trenutno je raspisan javni poziv za stalni saziv upravnog odbora i raspisan javni poziv za direktora ove ustanove, i čini nas sretnim i ponosnim da bismo u ovoj godini, ako Bog da, mogli u potpunosti staviti u funkciju ovaj centar, koji je samo jedan mali segment u mozaiku onoga što nam u Tuzlanskom kantonu fali, ali i u cjelokupnoj državi. Dakle, osnovni problem ovog resora jesu zavodi i ustanove za smještanje različitih kategorija našeg stanovništva. Evo, otvaranje Centra za autizam će biti jedan iskorak, jedan korak naprijed u pogledu djece, ali i odraslih koji boluju od autizma, kako bismo roditeljima olakšali te dnevne obaveze da barem na takav način mogu svoju djecu na nekoliko sati ostaviti, a pozabaviti se svojom svakodnevnom problematikom, i da te porodice budu funkcionalne. Hvala vam na ovom gostovanju i izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu. Bio je ovo ministar rada, socijalne politike i povratka Tuzlanskog kantona Fadil Alić. Iz Tuzle toliko za BH1 uživo. Mirela Zonić.